Došao sam da prijavim nestanak svog brata. Koliko godina ima? 20. A kada je nestao? U subotu je otišao na trening, vratio se, legao u krevet. I od tada ga više nismo videli. Kada je nestao tvoj brat? Pre tri dana. Nadam se da nema neke neprijatelje. Gore u selo nikada ne smete da idete bez mame. Priča se da negde tamo gore ima jedna stara, žuta, napuštena kućica i da tu živela strašna veštica koja je bila mnogo zla. Ćao, društvo! Oooo! Državno, bre, ej! Joj, idi! Samo se pomeri dok ne prođe. Mamila je decu koje idu sama po šumi bez mame, davala im sad kiše, onda ih zatvarala u jednu veliku crnu rupu. Kažite mi, da li je ovo skorija slika vašeg sina? I kažu da svi koji sami odu nikada se ne vrate. Davore, sin, pa gde si bio?